Ne nazire se kraj agonije kupaca stanova u stambenom objektu Aleksandrija u Doboju. Većina kupaca je prevarena jer su dali novac, a kupljene stanove nisu dobili. Najnovijom istragom utvrđeno je da su i pojedini kupci umješani u sumnjive aktivnosti. Pojedinim kupcima stanova u zgradi Aleksandrija u Doboju građevinski preduzetnik Milenko Božić priznao je iznose za kupovinu stanova koje oni nisu uplatili. Uredno im je izdao priznanice iako je znao da nisu dali novac, te na taj način sebi ili njima obezbijedio protivpravnu imovinsku korist. Kažu u policijskoj upravi Doboj, protiv Božića dostavili su izvještaj okružnom tužilaštvu. Za prijavljeno lice postoji osnov sumnje da je kao odgovorno lice jednog udruženja iz Doboja zloupotrijebilo svoj položaj i ovlašćenje na način da je krajem oktobra 2012. godine i kraj marta 2013. godine priznalo potraživanja više fizičkih lica u većem iznosu nego što su isti uplatili prilikom zaključenja ugovora o kupovini stana. Godinama se o tome pričalo, a istraga je pokrenuta tek kada je jedan broj kupaca stanova u objektu Aleksandrija podnio krivičnu prijavu protiv Božića. Još u aprilu iz okružnog javnog tužilaštva Doboj saopštili su da istražuju sumnje da je Božić izdavao lažne naloge blagajne i priznanice u korist više fizičkih lica, nezvanično više od 20. Okružno javno tužilaštvo u Doboju pribavilo izjave udružilaca sredstava za izgradnju stanova radi utvrđivanja činjenica o načinu i visini uplata. U daljem toku istrage naredit će se i vještačenje po vještaku finansijske struke radi utvrđivanja razlike iznosa između ranijih prikazanih i priznatih uplata prilikom sudskog poravnanja, nakon čega će se donijeti tužilačka odluka. Većina kupaca za koje je Božić gradio još su u problemu i nisu došli do svojih stanova. Jedan od njih je i Zoran Miličević. Osim Božića tužio je i grad Doboj jer tvrdi nije zabranjivao nelegalnu gradnju. Kuću i zemljište on i njegov brat dali su za gradnju stambeno-poslovne zgrade u kojoj su trebalo da postanu vlasnici tri stana i poslovnog prostora, ali su ostali bez ičega. Sudski proces traje godinama. Neizvjesnost jer ja sam do sada 20 puta bio u Doboju, bio u Banja Luci, bio ganjajući sve ovo. Božić je prije 8 godina osuđen na 2 godine zatvora za prevaru 4 kupca, kao i kršenje zakona o uređenju prostora. Gdje je danas i čime se bavi, niko u udruženju pouzdano ne zna. Njih više od 100 bore se da nastave gradnju ili vrate uloženi novac.